Poštovani i dragi svi koji ste došli, posebno želim pozdraviti preživjele holokausta i izraziti zadovoljstvo da ste nam se priključili na današnji dan. Ovdje smo na Mirogoju da odamo počast svim žrtvama nacističko-fašističko-ustaškog terora Drugoga svjetskog rata. Da se sjetimo 6 milijuna Židova koji su izbrisani s lica zemlje zato jer su bili Židovi, koje su njihovi krvnici obilježili ljudima drugoga reda, za koje nema mjesta u arijevskoj Europi kako je želio Adolf Hitler. Zbog tog su se diljem okupirane Europe Židovi odvodili u koncentracijske logore u kojima su na najbrutalniji način ponižavani, mučeni i ubijani. Bez razlike radilo se o starcima, ženama ili djeci. U logorima diljem Europe stradalo je 1,5 milijuna židovske djece. Ljudsko dostojanstvo, osobnost, ponost obezvrijeđeni su na sve najbrutalnije i najperfidnije načine. Ti ljudi bili su za zločince samo brojevi. Ove godine obilježavamo 80. godišnicu ustanka u Varšavskom getu, gdje su se goloruki Židovi suprotstavili tada najjačoj svjetskoj vojsci Trećega Rajha. Osnuta geta u Poljskoj, među njima i onoga u Varšavi, bila je priprema za holokaust. Iskor Elohim, sjeti se Bože! Iskor Elohim et nešmot ahenu bne Izrael hakedoshim, ve hatehorim še naflubi darocehim, ve nišpehu damam be Jasenovac, Stara Gradiška, Đakovo, Pag, Loborgrad, Jadovno, Varšava, Bergen-Belzen, Auschwitz, Treblinka, Dachau, Uvišar, Mahanot, Hašmadaba, Europa, Šeumbetu, Vešenerhegu, Vešeniškatu, Vešenisrefu, Vešenitbehu, Vešenerheku, Alkiduš Hašem.